kada vam imunitet slabi, laka ste meta za viruse i bakterije. One male svakodnevne i one ozbiljnije. Ojačajte imunitet na vrijeme. Izaberite Royal Jelly, najbolji štit za vaš imunni sistem. Royal Jelly, kapsula puna zdravlja. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo sve češće prijave o nezakonitom provođenju procedura i prijemu u radni odnos. Radnici tvornice i transportnih uređaja ponovo na radnim mjestima. Velike površine u Tuzlanskom kantonu i dalje zagađene minama. Planirani intenzivniji radovi na sanaciji infrastrukture u Tuzli. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Kroz generacije ovdje se uči da za dobar roštilj ne treba poseban razlog. Dobar roštilj uvijek znači dobro društvo i dobro raspoloženje. Sa onima koje volimo i onima koji nas vole. Svima nam je zajedničko da znamo šta na roštilj najbolje paše i da je samo jedna ona prava. Kraljica roštilja. Tuzlanska roštiljska kobasica. Menprom. Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan. Raspravno vijeće Haškog suda osudilo je generala Vojske Republike Srpske Zdravka Tolimira na doživotni zatvor zbog učešća u genocidu u Srebrenici. On je kao bivši pomoćnik Ratka Mladića za obavještajno-sigurnosne poslove u glavnom štabu Vojske Republike Srpske osuđen kao pripadnik udruženog zločinačkog poduhvata sa ciljem trajnog uklanjanja bošnjačkog stanovništva iz Srebrenice i Žepe. Sudsko vijeće većinskom odlukom proglašava vas krivim na temelju članka 71 statuta za sljedeća počinjena kaznena djela. Tačka 1. Genocid. Tačka 2. Planiranje, poticanje i naređivanje djela za koje se teretite. Tačka 3. Istrebljenje. Zdravko Tolimir, vi ste osuđeni na doživotni zatvor. Na inicijativu glavnog kantonalnog tužitelja, danas je vlada Tuzlanskog kantona na radnom sastanku podijelila zadatke i pokušala pronaći smjernice za ispravljanje politike prilikom zapošljavanja. Cilj je smanjiti nepotizam te promijeniti zakonsku proceduru pri zapošljavanju, čime bi se u startu smanjila mogućnost manipulacije, a samim tim ispriječilo podnošenje krivičnih prijava i uključivanje tužilaštva. Sprečavanje i sankcije nezakonitosti prilikom zapošljavanja u javnim institucijama bila je tema sastanka predstavnika vlade Tuzlanskog kantona i kantonalnog tužilaštva. Na sastanku su donesene smjernice kojima bi se na najmanju moguću mjeru mogle svesti neregularnosti prilikom zapošljavanja u javni sektor. Kako je kazao Alen Gađo, ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, o ovom ministarstvu kada je riječ o zapošljavanju podobnih najviše se i govorilo u javnosti. Konkretno u slučaju nepotizma i nevjerovatnog upošljavanja po rodbinskoj vezi, prijateljskoj i tako. Danas smo se sastali da vidimo na koji način to možemo u mom, ali svim ostalim ministarstvima svesti na neku najmanju moguću mjeru ili pokušati to iskorijeniti. Dodao je da u narednom periodu u ovom ministarstvu neće biti zapošljavanja, posebno u vrijeme kada su radnici koji su na rubu egzistencije na ulici. Mi nemamo pravo da upošljavamo i opterećujemo budžet, istakao je ministar Gađo. Učesnici sastanka složili su se da su najveći problem kada je način zapošljavanja u pitanju loši zakonski propisi i loši podzakonski akti, koji omogućavaju da se stvore neregularnosti pri zapošljavanju, a da se podvedu pod zakonske okvire. Stoga je svaki resorni ministar dobio zadatak da izvrši analizu propisa i podzakonskih akata, koja se odnosi konkretno na diskreciono pravo pri zapošljavanju. Ta diskrecija se ne odnosi na stručnost, nego se ona odnosi, ukoliko treba polna struktura nacionalna, da malo izbalansira. Znači, te kriterije ćemo mi tačno navesti u kojem dijelu se odnosi diskrecija i na što. Da sad ne bude da je čovjek stručan na prvom mjestu, a onda rukovodilac, zakonski okvir, primi sa 9. mjesta.
Eto, to ćemo mi to uraditi, napraviti analizu tih propisa i tačno, jasno i precizno propisati šta je to njegova diskrecija. Vlada je, kako je naglasio ministar Stojanović, donijela odluku da nema novog upošljavanja osim u hitnim slučajevima. Osim ondje gdje je hitno i opravdano, što će provjeriti komisija vlade koja će biti imenovana. A hitne su samo one situacije u kojima organi uprave ne mogu funkcionirati bez neophodnih kadrova. 20% radnika tvornice transportnih uređaja DD Tuzla danas je na svojim radnim mjestima. Nakon jučerašnjeg sastanka sa premijerom i resornim ministrom, kako je istakao Mehmet Terzić, predsjednik sindikata radnika tvornice transportnih uređaja, radnici su odlučili zamrznuti započeti štrajk, te su dali rok vladi Tuzlanskog kantona da do sljedećeg petka isplati zaostale plaće i počne intenzivno raditi na uvezivanju radnog staža. Podsjećamo da je na jučer održanom sastanku premijer kantona Bego Gutić pozvao radnike da se vrate u pogon i nastave procesnu proizvodnju, te realiziraju već ranije ugovorene poslove u vrijednosti od oko 700.000 konvertibilnih maraka, čime će između ostalog obezbijediti sredstva za buduće plaće. U Federaciji Bosne i Hercegovine, prema podacima iz 2014. godine, poslodavci ne plaćaju doprinose za oko 85.000 formalno zaposlenih radnika. To je za gotovo trećinu više nego u 2013. godini, kada je broj radnika za koje se nije plaćao doprinos bio 66.123. Rečeno je to danas na okruglom stolu o neformalnoj ekonomiji u Bosni i Hercegovini. Rad na crno je dio neformalne ekonomije, a ona Bosnu i Hercegovinu godišnje košta 8,6 milijardi konvertibilnih maraka. Vlada Tuzlanskog kantona je donijela zaključak da podržava zahtjev nezavisnog strukovnog sindikata radnika zaposlenih u zdravstvu u Federaciji Bosne i Hercegovine u dijelu kojim se traži izdvajanje dijela državnih poreznih prihoda od prodaje cigareta i alkohola za zdravstvo, a koji bi bili uvršteni u budžete Federacije i kantona za ispunjavanje obaveza koje proističu iz Zakona o zdravstvenoj zaštiti. U zahtjevu se navodi da je izdvajanje dijela akciza na duhan i alkohol uobičajena praksa u zemljama u svijetu. Na području Tuzlanskog kantona u posljeratnom periodu od mina je očišćeno oko 14,9 miliona metara kvadratnih površine, a kontaminirano je još uvijek oko 86,7 miliona kvadratnih metara, odnosno 3,28% ukupne površine Tuzlanskog kantona. Uprkos različitim otežavajućim okolnostima, rezultati deminiranja na području Tuzlanskog kantona dosta su dobri. Od mina i neeksplodiranih ubojitih sredstava na području Bosne i Hercegovine poslije rata stradale su 1732 osobe, od čega smrtno 603, a 774 osobe su teže i lakše povrijeđene. Prilikom obavljanja deminerskih aktivnosti u Bosni i Hercegovini smrtno je stradalo 47 deminera, dok je teže i lakše povrijeđeno njih 69. Imajući u vidu sve otežavajuće okolnosti, rezultati deminiranja u Tuzlanskom kantonu su izuzetno dobri, a što je i danas ponovljeno na okruglom stolu o temi opasnost od mina i neeksplodiranih ubojitih sredstava i njeno uklanjanje. Tuzlanski kanton je jedan od najzagađenijih kantona minama i neeksplodiranih ubojitih sredstvima. Mi smo u proteklom periodu od rata na ovamo deminirali 14,9 miliona metara kvadratnih poljoprivrednog šumskog drugog zemljišta. Nažalost, još uvijek je ostalo preko 86 miliona metara kvadratnih zemljišta koje treba deminirati. Na tome se radi, a spremni su i planovi kako bi se opravdao uspjeh u deminiranju iz prethodnih godina. Najzagađenije općine su i dalje Lukavac, Kladanj, Kalesija i Čelić, koje imaju preko 10 miliona metara kvadratnih kontaminirane površine. Sa postojećim kapacitetima proces deminiranja mogao bi potrajati godinama, zbog čega je neophodno preduzeti odgovarajuće mjere. Biće neophodno u budžetima lokalne zajednice i kantona, pa i federacije i države osigurati dodatna sredstva za sufinansiranje tih poslova i naravno traženja donatora u međunarodnoj zajednici koji je sve manje i manje zbog toga što se okreću drugim područjima na planeti gdje također ima ovih problema. Ipak sa akcijama se nestaje. Trenutno se radi na 10 radilišta. Vrlo malo zavisi toga od nas. Mi imamo pripremljene projekte, mi imamo pripremljene resurse da to ispratimo kao i svake godine. Kako će to ići, to zavisi od donatora, zavisi od države, zavisi od puno faktora koji smo imali.
Dok se ove aktivnosti sprovode, građanima se savjetuje da prilikom boravka u prirodi paze na znakove upozorenja i sva neeksplodirana ubojita sredstva prijave uposlenicima civilne zaštite kako bi bila uklonjena na siguran način. Skreće se pažnja i osobama koje uklanjaju upozorenja, te se navodi da je to isto kao i postavljanje novih mina. Romi su najbrojnija nacionalna manjina na području grada Tuzla. Generalno se susreću sa problemima u oblasti zapošljavanja, obrazovanja, stanovanja te drugim životnim sferama. Upravo zbog toga predstavnici nevladinih organizacija već godinama ukazuju na nedovoljna sredstva koja se planiraju i izdvajaju za potrebe romske populacije. Romi su najbrojnija nacionalna manjina u Bosni i Hercegovini. Podaci romskog nevladinog sektora pokazuju da Roma u Bosni i Hercegovini trenutno ima 80.000 do 100.000, a na području Tuzlanskog kantona negdje oko 15.000. Kada je došlo do popisa stanovništva, utvrđen je manji broj, smatraju romskom nevladinom sektoru, jer se pojedini Romi u strahu od diskriminacije stide svog identiteta. Veliki broj njih se i dalje suočava sa problemima prilikom pronalaženja posla, uprkos tome što je ostvaren veliki napredak u njihovom obrazovanju i sticanju kvalifikacija za određena zanimanja. Imamo obrazovani profil mladih Roma koji su završili srednje obrazovanje i koji su završili srednje obrazovanje u jednoj poruci gdje imamo troje četvore sa srednjom stručnom spremom i dan danas čekaju, nemaju nikakvih uslova za zapošljavanje. Na nivou grada Tuzla ne postoji lokalni akcioni plan za rješavanje problema Roma, niti strategija s istim ciljem, ističe se u dokumentu Monitoring budžeta, kojeg je radilo Udruženje žena Romkinja Bolja budućnost. Kroz budžet grada Tuzla godišnje se izdvaja 40.000 konvertibilnih maraka za učešće u realizaciji akcionog plana Bosne i Hercegovine za rješavanje problema Roma, no potrebe romskog stanovništva su daleko veće. Naša opština ne razmišlja, kad radi budžet, da ne razmišlja o rodno senzitivnom budžetu. Mislim da bi trebalo da počnu da razmišljaju, zato što znamo i mi kao nevladna organizacija, ali isto tako i institucije koje rade sa socijalno ugroženim kategorijama, svakodnevno nam se obraćaju kako nama, tako i njima, a i u samu opštinu podnose zahtjeve. Uglavnom su to žene, ima dosta samohranih majki, žena, invalida i za njih nikad nema sredstava u budžetu. Pozitivno je izdvajanje grada za zdravstvene markice, ali se ta sredstva godinama izdvajaju samo za djecu, dok je veći dio romske populacije isključen. Zbog lošeg ekonomsko-socijalnog statusa, Romi su ujedno najbrojnija kategorija koja se obraća za pomoć Centru za socijalni rad grada Tuzla, ali i primanja koja idu preko centra kasne. Situacija se naročito pogoršala kada su prošle godine, između ostalih, poplave i klizišta pogodila romska naselja. Breškama sam dobila plac, imam veliko oštećenje kuće, ja sam dole sad sa mužom sanirala na brzinu jer je zima bila, nisam se uzdala ni u što, nisam vjerovala da će išta od toga bit, ja sam morala o svom trošku i zadužila se čak da saniram dole bilo šta da uđem sa bolesnim mužem. No nije sve tako crno. Svake godine dio stanovnika romske populacije ulazi u projekat za izgradnju kuće na kiseljaku. Uveden je i program sistemskog zbrinjavanja djece koja žive i rade na ulici. Obezbjeđuju se karte za prijevoz učenicima, a broj stipendiranih romskih učenika i studenata se kontinuirano povećava. Tuzla će u toku 2015. godine učiniti značajan razvojni iskorak u cilju unapređenja života građana, tvrde u službi za komunalne poslove. Nastavit će se sa realizacijom projekata izgradnje puteva, gradnje mostova, ali i čišćenja riječnih korita. Prošla godina i prirodna nesreća ostavili su velike posljedice na infrastrukturu na području grada Tuzla. To se ponajviše odnosi na nastala oštećenja na lokalnim putevima i cestama ili mostovima. U ovoj godini prioritet Gradske službe za komunalne poslove bit će upravo sanacija udarnih oštećenja na mostovima i putevima. Početkom 2015. godine nastavilo se sa realizacijom projekata rekonstrukcije puteva u onim naseljima u kojima su građani već prikupili određena sredstva. Uskoro bi mogao biti raspisan javni poziv za izvođače radova kako bi se krenulo sa njihovom realizacijom. Putevi koji su oštećeni tokom prirodne nepogode radit će se uz pomoć sredstava Svjetske banke. Svakako ćemo voditi računa da putevi u prvom redu bude, oni su trenutno prohodni, ali treba ih neke treba i zamijeniti asfaltne zastore.
na nekim treba kvalitetnije uraditi makadamski sloj, odnosno sloj kamena. U ovoj godini vode se intenzivne aktivnosti po pitanju uređenja korita. Kandidovani su projekti ka višim nivoima vlasti, a to se u prvom redu odnosi na fazu 2 izgradnje korita do naselja Tanovići. Isto tako kandidovali smo i drugi projekat i očekujemo zaista pozitivan odgovor. To je treća faza, dionica od Tanovića do otprilike Siminhana, odnosno do dijela, uređenog dijela korita Jale. Pored toga, intenzivno radimo na čišćenju korita i to smo već dobar dio posla uradili na koritu Jale, gdje se to da zapaziti. Aktivirana su i sredstva budžeta grada Tuzla, ali i sredstva kantona koja će biti iskorištena za čišćenje potoka na onim dijelovima na kojima su tokom prošle godine uočene slabosti. Upravo se radovi izvode na čišćenju korita potoka Joševica, a iza toga idemo prema potoku, Mramorskom potoku, znači vezano je i za Dobrinski potok. Tu nam je, imamo problema određeni i Moluškom potoku i Grabovom potoku. Cilj je u narednom periodu iskoristiti sredstva grada i kantona za saniranje najkritičnijih tačaka na pomenutim potocima. Kada je u pitanju sanacija mostova kroz saradnju sa međunarodnom zajednicom, tokom prethodne godine rekonstruisana su dva mosta na području grada, i to u mjesnoj zajednici Solina u naselju Brđani i u mjesnoj zajednici Dokanj u naselju Crno Blato. U toku su aktivnosti o rekonstrukciji još nekoliko mostova o kojima će javnost biti blagovremeno obaviještena, ističe Kurević. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte i na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije obratite nam se putem maila redakcija@rtvslon.ba. Preporučujemo i naš YouTube kanal i Teletekst. Gledajte nas ponovo u 23 sata. Doviđenja.